Ich bin Ej, malo tu, ej!
Wichtig!
Ja,
Dobro, dobro, okej, pa, okej. Ajde, zove tu. Važnino. Alen, gor, ej, mi ćemo nebo. Vamo! Više, više! A rešte sajte, rešte sajte! Idi da mi do kraja! Thank you.
Yeah.
Druga lopta! Bravo! Thank you.
povlačenje, alo! Matić bez lopće! Arti! Evo malo! Igrača! Tu smo
gore. Go!
Go, go, go!